يا ربي قد آتيتني فضلا وعلما زدتني، يا ربي قد آتيتني فضلا وعلما زدتني. أرسلت لي محمدا، أرسلت لي محمدا، بهديه أنقذتني، بهديه أنقذتني. يا ربي قد آتيتني فضلا وعلما زدتني، يا ربي قد آتيتني فضلا وعلما زدتني. أرسلت لي محمدا، أرسلت لي محمدا، بهديه أنقذتني، بهديه أنقذتني. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد، أما بعد، اللهم لا علم لنا إلا ما علمت، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نعوذ بك نشرك بك ونحن نألم، ونستغفرك لما لا نعلم، ولا حول ولا قوة إلا بك. ثم أما بعد، molim Allaha tebareke ve teala da kon zahvala njemu na njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, da nam podari iskrenost u njegovoj uputi, u riječima i djelima, čvrstu odluku i ustrajnost na njegovom putu tebareke ve teala, a i mudrost u govoru inša Allahu teala i biranju riječi. Molim Allaha dželle ve ala da nas njegovo zadovoljstvo i njegova zaštita stalno prati sve dok ga ne sretnemo. Bidan ilahi želeba. Wallahu al-musta'an. Wallahu al-musta'an. Taj braću, ovdje smo se skupili da pričamo o Allahovoj tebareke wa ta'ala. Svako ko je spoznao Allaha dželevala zna da Allahovoj tebareke wa ta'ala veri nema šale, i da mi naš din ne uzimamo za šalu, za zabavu i za igru. Da, može se desiti da ponekad održimo predavanje poput onih o teškašima i slično, u kojima često otvorimo vrata osmijehu koji odmara srce. Ali kada pričamo o tauhidu Allaha dželle ve ala, o stvari zbog koje je sve stvorio, zbog koje je vjerovjesnicima život promijenio, zbog koje je ljude na kafire i na muslimane podijelio, zbog koje je džennet i džehennem stvorio, da'u, ispoljavanje vjere, naređivanje dobre, odvraćanje od zla i borbu na njegovom putu propisao. Pa obzirom na sve spomenuto i opasnost greške u spomenutu, i obzirom na ono što se nadovezuje na ovu grešku, neozbiljnost u ovim predavanjima nema nikakvog mjesta. A šta će biti ljudima na sudnjem danu, to ćemo vidjeti. O mnogim među njima kaže Allah dželle ve ala: "Vebeda lehum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun." I od Allaha im se pokaza ono čemu se nisu bili nadali. Kaže Allah dželle ve ala: "Waqimu wujuhakum 'inda kulli masjid." Posvetite se i predajte se, to jest u potpunosti bićem i tijelom, u svakom mesdžidu, to jest Allahu dželle ve ala, to jest budite muslimani na tauhidu. Vodu'uhu muhlisine lehu ddin,
i dobite ga. To jeste dovom ibadeta i dovom traženja. Samo njemu čisto vjeru ispovjedajući, ispoljavajući, to jeste, sa ihlasom i bez širka. Kema bede akum te odun. Onako kako vas je, odnosno kako je vaše stvaranje otpočeo, on će vas ponovo stvoriti. Ferikan heda, jednu je grupu uputio, wa ferikan haqqat alejhimu dalala, a druga je, a na drugom se obistinila zabluda. Innahum ittakhadhu ash-shayatina awliya'a min dunillah. Oni su uzimali šejtane za zaštitnike i za prijatelje mimo Allaha. Odnosno radili širk. Slušali šejtanski govor. Od šejtana ljudi i džina nisu ostvarili aslu din. Nisu bili na tauhidu. Jer svaki onaj koji nije na tauhidu, sa onim što znači tauhid kod nas, odnosno kod vjerovjesnika, njemu nisu prijatelji Allah i njegov poslanik i vjernici. Njemu su prijatelji šejtan, tagut i mušrici. Innahum ittakhadhu ash-shayatina awliya'a min dunillah. Oni su uzeli šejtane za prijatelje i za zaštitnike mimo Allaha. Wa yahsabuna annahum muhtadun. I mislili su da su upućeni, da su na pravom putu. Čitav svoj život. Takav čovjek umire sa ubjeđenjem da će da bude od ehlu dženne, od stanovnika dženne. Međutim, kada umire, pokaže mu se drugo. Walau tara, da ti je vidjeti, iz je tevaffa alledhina kafaru almalaike, kada one koji ne vjeruju usmrćuju meleki, kada im meleki uzimaju dušu. Jadribune u džuhavom u adbara, udareći ih po licima i po leđima. U dhuku azab al harik, kušajte kaznu u džahennem. Zalike bima kaddeme taj dih, to je zbog toga ili zbog onoga što su vaše ruke učinile. U an Allahe lejse bi zallami lil abid. A Allah ne čini nepravdu njegovim rabovima. Pa misli čovjek da je na pravom putu. Međutim, umre i pokažemo se od Allaha tebareke ve teala skroz nešto. Ako se nađe neka budala ili neznalica, nesrećnik i neprijatelj svoje vjere, pa mi kaže: o Ebu Muhammede, ovi ajeti se tiču nevjernika u osnovi, a ne onih koji su muslimani, a uradili su širk i slične gluposti koje vale. Kažem, neznalica jedna, neprijatelju svoje vjere i neprijatelju Allaha i njegovog poslanika, pouka je u općenitosti ajeta i složba se ulema da kada Allah tebarak i vatala govori o nevjernicama i mušicima, Kur'an, to važi za sve. Biro da su židovi ili hrišćani, ili su oni koji se pripisuju muslimani. I to je toliko jasno u Allahovu dželle veala vjeri i u knjigama učenjaka. Naprotiv, da li se poglavlje u knjigama pravnika koje govori o otpadništvu gradi osim u pitanjima širka Allahu dželle veala na ajatima koji govore o hrišćanima, židovima i mušicima? Zato ćete naći čak i njihovu ulemu koja je bolja od njih u teoriji, a koja nije smjela skrenuti u tim pitanjima, zato što ima Allah na zemlji još učenih, a za ovo je svaki musliman učen. Pitaš ga i pitaj ga, čovjek se moli nekom mrtvacu mimo Allaha, to jest od onih koji se pripisuju islamu, je li dozvoljeno da mu dam svoju kćerku? I naći ćeš kako ti taj učenjak odgovara ajetom koji govori o mušicima koji se ne pripisuju islam, pa će reći: vola tunki hol mušrikine hata ju'min, nemojte udavati vaše
za mušrike dok ne budu povjerovali. Tako se ajati o širku i kufru u Kur'anu tiču svakog onoga koji uradi. Međutim, neki nesrećnici izloze Davuda ibn Žirđisa, neprijatelje Dave Teuhida, još uvijek nisu shvatili ono što je shvatio Zaid ibn Amr ibn Nufail i Amr ibn Abasa i ono što zna svaki vjernik koji čita kul ja ejuhel kafirun i kul huvallahu ahad. Fala hawla wala kuvvata illa billah. Zato je, braćo, nama cilj. Zato je nama cilj šta? Da se stalno pregledavamo. Da se stalno čistimo. I provjeravamo. I probamo da budemo od onih koji su muslimani Allahu te bareke. Probamo da budemo od onih koji su muslimani Allahu te bareke ve taala. Bojeći se da ne umremo kao kafiri. Jer mnogi oni koji su kafiri ne znaju da su kafiri. Ne znaju. Kaže Allah dželle veala: "Ja i ovi koji vjeruju, ovi koji ste povjerovali, ittakullaha haqqa tuqatih. Bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću. Wala tamutunna illa wa antum muslimun." I nemojte umirati osim kao muslimani. Nemojte umirati osim kao muslimani. I to nam je Allah te bareke ve taala naredio. Međutim, večita bitka i stalna diskusija i razlaz između mušrika i muslimana, znate koji je? Od Adem a.s. od posle Adem a.s. i Nuh a.s. pa do poslanika sallallahu alaihi wasallam, znate koji je razlaz? To što mušrici svoj širk nazivaju islamom, a islam vjerovjesnika nazivaju širkom. To su naša pravila, mi to znamo. Pa kada se moli mrtvacima, kažu, mi ih samo poštujemo, ukazuju im počast i ime. Hrišćani kad su rekli da Allah, da je Isa Allahov sin, mi kažemo to je širk, kažu ne, to je počast. Allah kaže to je širk, kod njih je to počast. Učenjaci kažu onima koji obožavaju mrtvace, to je širk. Oni kažu mi poštujemo samo dobre ljude, a vi, to jest oni koji im zabranjuju širk, vi to zabranjujete, pa ste vi neprijatelji Allaha i vjerovjesnika, jer zabranjujete poštovanje dobrih ljudi. Pa je njihov širk islam, a naš islam je šta? Širk. Obožavaju svećenike i pobožnjake, sihribaze, vračare i tagute, i Kisra, i Kajzare, i Faraoni. Kad im kažemo nemojte ih obožavati, oni kažu ma abedna, nismo ih obožavali. Kao što je rekao Adi ibn Hatima Ta'i. Mi kažemo nemojte obožavati, oni kažu to nije obožavanje. Pa su mi nazvali njihovo djelo širkom, zato što ga Allah tako nazvao njih mušicima, a oni to ne znaju još uvijek da je to tako. Pa govore, mi njima ne činimo ibadet. Kao što je rekao Adi ibn Hatim poslanik u srvom. Džehl. Neznanje. O islamu i širku. O imanu i kufru. Pa onaj koji obožava nekog mimo Allaha dželle veala, nikad ne može biti musliman. Kakav mu god bio nije. Kakav mu god bio nije. Ne može čovjek činiti sećdu kipu. Pa zbog toga što ima kao dobar nijet možda, da kaže ja ne obožavam ovaj kip mimo Allaha. To je najgluplja stvar koja se ikad pojavila na ovom svijetu. Wallahi, da je šeitan znao da će proći prije da Davuda bin Džirđisa kod muslimana, možda bi to obopio. Ali ponekad mogu biti gori šejatini od insa od šejatini od džina. Šetani od ljudi nego šetani od džina. Zašto je toliko čekao šeitan i nije ubacio je šube osim u vrijeme širka Muhammeda bin Abdullaha wa rahmatullahi ta'ala alih? Da bi kasnije preuzeli šejatinu l'ins, neprijatelji vjerovjesnika. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيِّنَا عَدُوًّا. Tako smo dali da svaki vjerovjesnik ima neprijatelja. Šejatine l'insi vol džin. Šetane od ljudi i od džina. يُوحِي بَعْدُهُمْ إِلَى بَعْدٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Jedan su drugom objavljivali krasno riječi da bi se obmanjivali. To je šta? وَلَا تَلْبِسُ الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ. Nemojte miješati hak s batilom. Sad kad tebi dođe neko i kad ti kaže hajde da radimo širk, nikomu se neće odazvati. Ali kad ti kaže hajde da glasamo u tome i manje od dvije štete,
da postavljamo lažna božanstva mimo Allaha i predsjednike država i tagute i erbabe, lažna božanstva, da i mi postavimo našim glasovima i da mi budemo zadovoljni sa time što se obožavaju sa stotinama hiljada ljudi koji ih obožavaju. I da nas u tim fetvama slijede stotine hiljade ljudi, pa da nas obožavimo Allah u tim fetvama. Da ćemo se svako odazvati. I taj lopovluk su znali šejatinu linsu al džin. Zato nikad nisu govorili ljudima da činite širk. Jer to šetan govori ljudima da radi širk. Šetan govori ljudima, hajde malo da poštuješ Vedda i Suvaa i Jeguta i Jauka u Vajsra. Hajde malo da se moliš Isau. On je kod Allaha na dobrom stepenu, on i njegova majka. Pa će možda koju dobru riječ uložiti za tebe. Tako su radili učenjaci židova isto. Pa im Allah zaprijeti. Vala telbisul haqqa bil batil. Nemojte miješati hak sa laži. Wa taktumul haq. Pa da krijete hak. Wa entum ta'lemuna, vi znate. Pa niko ti se neće odazvat kad kažeš da budemo kafiri. Ali će ti se odazvat kad obučeš zabludu u islamsko djelo. Ja kad kažem za nekoga da je kafir, da je mušik, ne znamo će biti u džehennemu. Šta će sa njim biti? Allah zna šta će sa njim biti. Ali sad je kafir u vanštvu. Radi djela kufra i djela širka. Obožava nekog drugog mimo Allaha te barake. Svatate moja hababi. Problem je lepsul hak bil bat. Miješanje haka i bat. I to je ta zabluda koja se danas dešava. Kažu, hajde, to je manje od dvije štete. Samo ti nazivaj tako. I prije tebe su drugi to nazivali tako. Hajde, to je korist za da. Nema veze, samo ti mijenja imena. Možeš ti nama donijeti 100 imena, ali vino ostaje vino. Pa ga ti nazvao vodom, Coca-Cola, 7-Up. Samo ti mijenja imena. I zato kad mi kažem, onaj koji dozvoljava ili obavezuje, što još gore na glasanje, pogotovo predsjednika, biranje predsjednika. Koga on postavlja svojim glasom? Šta on to radi u stvari? Šta on radi? Znate koga on postavlja? I koga je pomogao i s kim je on zadovoljan? Je to zadovoljstvo? Ko radi kufr, on je s tim zadovoljan. Osim u prisilu. Koga je brać on postavio? Znate koga je postavio? Šetan u obliku čovjeka. Kao što kažemo žaj. Da ga obožavaju stotine hiljada ljudi. Pa taj predsjednik obožava parlament. A parlament uzeo pravo Allaha dželle ve ala propisuje zakon. To kad se radi o predsjedniku. Pa je taj daje koji to rekao, postavio toga Allahovog neprijatelja, koji će obožavati parlament, a i parlament obožava njega, pa ga obožavaju stotine hiljada ljudi, pa ovaj daje ima na teret, inša Allah, svest one hiljade ljudi što ga slijede u tome. I zadovoljan sa svime tim. Pa je on ima isti hukum kao onaj predsjednik i on kao onaj u parlamentu. Isti hukum ima. To je u šerijetu opšte poznato. Osim, znate kad? Kada se ljudima ne poje i ne doje srca sa teletom. Ja Musa, ij'alna ilahan kama lahum aliha. O Musa, da inama da imamo Boga kao što nimaju Boga. Nadojila se srca s teladim. I nadojila se srca sa sekularizmom i bošnjaštvom i nacionalizmom i kaže mi sanđaklizmom i guranizmom. I ostalim glupostima. Da me ne optužuju da sam neprijatelj bošnjaka. A jesam neprijatelj svakog mušlika i kafira. Pa makar bio, kao što kaže Allah dželle ve ala, makar vam bili očevi i vaša braća i sina. Halas. I onda se neko čudi, la haule wala kuvvete illa billah. Ne može da shvati da osoba ne može da bude muslima. Ne može da shvati da osoba ne može da bude muslima. A on u stvari ima hukum. Gori možda nego onaj predsjednik. Zato što uljepšava to djelo. I poziva u njegu. Duatu na laj buhabi džahnem, men ajabehom ilaha kadefuhu fiha. Kao što rekao poslanski, sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Daje na vratima džahnema kojem se odazva, bacit će ga u džahnem. Oni nama kažu, vi će završiti u zatvorima, mi kažemo, alhamdulillah. A vi će završiti u džahnemu. To je zaista tako. Kažu, ti si kriv što su poginuli oni, a ja kažem, ti si kriv što će oni ući u džahnem večno. Šta je problem? Jer poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kriv što je ubijena majka od Amara, njegov babu. Jer Abdullah ibn Mas'ud kriv
što nije mogao da pomogne poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada smo bacali crijeva od ovce na njega. Tako dalje, tako dalje. Jer to poslanik sallallahu alejhi ve sellem kriv što se morala nejač, ljudi, žene i djeca da idu kroz pustinju do Crvenog mora pa u Abesiniju i za Medinu, pa da bude hidžra obaveza svakoj, pa makar žena sama išla, sama 400 milja kroz pustinju, jer to kriv Muhammed. Ja Rabbi, sallallahu alejhi ve sellem. Ja Rabbi, ovoga fikha, odakle ovaj fikh došao? Ali znate šta je problem? وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ. Kome Allah ne da nura, on nema nura. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ. Ima onih koji te slušaju, šta pričaš. أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ سُمَّ وَلَوْ كَانُوا لَيَعْقِلُونَ. Zar ćeš ti učiniti da razumiju gluhi, pa makar oni ne razumiju? Da čuju gluhi, pa makar oni ne razumiju. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ. Ima ih koji te slušaju. وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً. Mi smo dali da im na srcima bude koprena. وَفِي أَذَانِهِمْ وَقْرٌ. Da budu gluhi, da ne čuju. Ne razumiju. Kao se govori u puno ajeta Allahu te barek od tebe. Slušaj, ali ne razumiju. I to su oni u kojima Allah dželle ve ala kaže: "Walau alima Allahu fihim khayran la asma'ahum kad shanna qaddi." Da je Allah znao dobro onima, on bi dao da oni čuju, to je da shvataju. I da je dao da shvate, oni bi opet odbili pokornost Allahu, ne mareći se. Međutim, svi smo naučili da je Allahova pravda da ostane u zabludu onaj koji zaslužuje, da bude na uputi onaj koji je na uputi. Pa zbog čega onda problem? Zbog čega onda bunje? Samo se potrudimo da budemo od onih koji traže Allaha dželle ve ala, koji traže gospodara svjetova i put do njega. Koji traže gospodara svjetova i put do njega. Thank you.